Druga Mojsijeva, glava 18. A Jotor sveštenik Madijamski, tast Mojsijev, ču sve što učini Gospod Mojsiju i Izraelju narodu svojemu, kako izvede Gospod Izraelja iz Misira. I uze Jotor tast Mojsijev Seforu, ženu Mojsijevu koju beše poslao natrag, i dva sina njezina, od kojih jednom beše ime Girsam, gdje reče, tuđin sam u zemlji tuđoj. A drugom beše ime Eliezer, jer reče, Bog oca mojega, bi mi u pomoći i ote me od mača faraonova. I pođe Jotor tast Mojsijev sa sinovima njegovim i sa ženom njegovom k Mojsiju u pustinju, gde beše u okolu pod gorom Božijom. I poruči Mojsiju, ja tast tvoj, Jotor, idem k tebi i žena tvoja i oba sina njezina s njom. I Mojsije iziđe na susret tastu svojemu i pokloni mu se i celiva ga. I upitaše se za zdravlje, pa uđoše pod šator njegov. I pripovedi Mojsije tastu svojemu sve što učini Gospod Faraonu i Misircima radi Izraelja, i sve nevolje koje ih nalaziše putem i kako ih izbavi Gospod. I radovaše se Jotor svemu dobru što učini Gospod Izraelju, izbavivši ga iz ruke Misirske. I reče Jotor, blagosloven da je Gospod koji vas izbavi iz ruke Misirske i iz ruke Faraonove, koji izbavi narod iz ropstva Misirskoga. Sad vidim da je Gospod veći od svih bogova, jer čim se ponošah u onim ih samim nadvisi. I uze Jotor, tast Mojsijev, i prinese Bogu žrtvu paljenicu i prinos. I dođe Aron i sve starešine Izraelske jedoše s tastom Mojsijevim pred Bogom. A sutradan sede Mojsije da sudi narodu. I stajaše narod pred Mojsijem od jutra do večera. A tast Mojsijev, gledajući sve šta radi s narodom, reče, šta to radiš s narodom? Zašto sediš sam, a sav narod stoji pred tobom od jutra do večera? A Mojsije reče tastu svojemu, jer dolazi narod k meni da pita Boga. Kad imaju što među sobom, dolaze k meni, te im sudim i kazujem naredbe Božje i zakone njegove. A tast Mojsijev reče mu, nije dobro što radiš, umorit ćeš se i ti i narod koji je s tobom, jer je to teško za tebe, nećeš moći sam vršiti. Nego poslušaj mene, ja ću te savjetovati i Bog će biti s tobom. Ti budi pred Bogom za narod i stvari njihove javljaj Bogu i uči ih naredbama i zakonima njegovim. I pokazuj im put kojim će ići i šta će raditi. A iz svega naroda izberi ljude poštene, koji se boje Boga, ljude pravedne koji mrze na mito, pa ih postavi nad njima za poglavare, tisućnike, stotinike, pedesetnike i desetnike. Oni neka sude narodu u svako doba, pa svaku stvar veliku neka javljaju tebi, a svaku malu neka raspravljaju sami. Tako će ti biti lakše kad i oni stanu nositi teret s tobom. Ako to učiniš i Bog ti zapovedi, možeš se održati i sav će narod doći mirno na svoje mesto. I Mojsije posluša tasta svojega i učini sve što reče. I izabra Mojsije iz svega Izraelja ljude poštene i postavi ih za poglavare nad narodom. Tisućnike, stotinike, pedesetnike i desetnike, koji suđahu narodu u svako doba, a stvari teške javljahu Mojsiju, a male stvari raspravljahu sami. Posle otpusti Mojsije tasta svojega koji se vrati u svoju zemlju.